Za nekoliko dana publika u Narodnom pozorištu Tuzla u ambijentu nove dvorane imaće priliku pogledati premijeru predstave Koja se boji Virginije Woolf, kada će se nakon 5 mjeseci radova glumci vratiti na pozorišne daske. Cijeli februar biće u znaku predstava domaćih i gostujućih pozorišta, a u planu je i održavanje manifestacije Dani Tuzlanskog pozorišta, koja je iz tradicionalnog oktobra zbog rekonstrukcije dvorane prolongirana. Tako da ćemo tu premijeru imati na otvaranju Tuzlanskih pozorišta, danas na otvaranju ove nove scene Narodnog pozorišta. Predstavu Djeca sa kolodvora Zoo također smo radili, to smo radili u Domu mladih. Ta predstava će također imati svoju premijeru u februaru mjesecu. Radili smo veliki koprodukcijski projekat sa Banja Lukom i Budvom gradom teatra, predstava Srodne duše u režiji Dine Mustafića. Sredstva za osvježenje dvorane i zgrade u koju nisu ulagani značajniji novci od useljenja, odnosno davne 1953. godine, obezbijeđena su iz budžeta grada Tuzla, značajnom uplatom iz termoelektrane Tuzla na ime odštete zbog ekološkog zagađenja prouzrokovanog proizvodnjom električne energije. Uplata je iznosila 375.000 maraka. Treba napomenuti uz ovo sve da je ovo i najznačajnija i najveća investicija u jednu kulturnu instituciju U puno vremena, možda i nekoliko decenija u našoj državi, i iz toga je ova investicija još značajnija. Menadžment Narodnog pozorišta u Tuzli neće stati samo na ovome. U planu je uređenje glavnog ulaza i hola koji vodi do pozorišne dvorane, a u toku su radovi na mjerenju statike zgrade i sigurnosti njenih temelja. Od vlade Tuzlanskog kantona smo dobili 30.000 konvertibilnih maraka da izvršimo reviziju onoga sve što je rađeno, kako je rađeno prije, tako da znamo da li je ova zgrada za upotrebu. Kako će funkcionisati novi ambijent i koliko će nove promjene doprinijeti boljem radu glumaca na sceni, glumci će moći ocijeniti nakon 2 do 3 odigrane predstave, kada će stvoriti sliku o funkcionisanju nove scene. Prazna sala bez publike nije ništa, kao što ni scena bez glumaca nije ništa. Ja sam jako zadovoljan i evo ovim putem se zahvaljujem svima, naročito gradu Tuzla, koji su učestvovali u ovoj rekonstrukciji. Mislim da je to jedan veliki korak ne samo za Tuzlo i Tuzlanski kanton, nego i za Bosnu i Hercegovinu. Tuzlansko narodno pozorište do augusta prošle godine, kada su i počeli radovi na adaptaciji zgrade, posjetilo je 40.000 građana Tuzla i Tuzlanskog kantona. U cilju što bolje promocije kulture i kulturnog stvaralaštva na daskama koje život znače, Narodno pozorište će organizovati niz manifestacija i festivala kako bi animirali što veći broj poklonika dramske i drugih vrsta umjetnosti.